2013. godina je bila izuzetno teška, ali smo uz maksimalno angažovanje, štednju i smanjenje plata zaposlenima u administrativnoj službi uspjeli održati stabilnost i likvidnost budžeta, ističe načanik opštine Trnovo, Nenad Mišović. Budžet nam je manji za cirka 100.000 maraka u odnosu na 2013. godinu. Mislim da će 2014. godina biti teža bez obzira što je to izborna godina, ali mislim da, da, da će ona biti teža nego 2013. Ja se nadam, nadam da ćemo i ako Bog da na kraj 2014. godine potvrdite ove moje riječi, da ćemo, mislim da ćemo izvršiti budžet za 2014. godinu, jeste da će biti izetno, izetno teško. Odbornici SNSD-a su napustili sjednicu Skupštine opštine odmah nakon glasanja o budžetu, jer smatraju da direktori koje je imenovala Skupština opštine Trnovo ne mogu glasati o budžetu. A još jedan gospodin Gruvić dobije rješenje od izborne komisije gdje kaže da je sukob interesa. Mi nećemo da učestvujemo u odlukama koje nisu legalne. Oni nemaju skupsku većinu i zato nazor u, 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 uraju i, i budžet i rebalans budžeta i nadstavljaju sve. Mi ne želimo da napustamo sjednicu, ali nećemo da učestvujemo u, u nelegalnim radnjama. Imali ste primetbu i na budžet, odnosno rebalans budžeta? Pa doj, rebalans budžeta je bilo političke želje iz 2012. koje su običali, običali ljudima da će im to ispuniti, to su ispunili i sada je samo da se popegla da se ta sredstva opravdaju, ništa drugo. Nema nikakvog raznog budžeta, nema ništa, pa sramota je da opština Trnevo nema ni jedan realizovan projekat, projekat 2013. godine. Na optužbe opozicije načelnik Mišović odgovara da je sve u skladu sa zakonom i da sve ostaje isto do konačne odluke i rješenja nadležnog organa. Sve do tada ja smatram da ovo nema smisla, da napuštaju pomeni. Trebali su da ostanu, da, rad, da skupšna radi, da se izjašnjavaju protiv normalno, prema tome ne moraju glasati, ali napuštati ovako ja mislim da, da nema smisla. Ovo samo šteti skupšni, šteti građanima Trnova, jer kad su u pitanju neke a, a, odluke od vitalnog interesa za, za građane Trnova, za opštinu Trnovo, oni isto tako obstrujišu. Načelnik je potvrdio da je opština Trnovo danas zvanično dobila revizorski izvještaj za 2012. godinu sa negativnim mišljenjem glavnog revizora. Prema tome, vjerujte mi, i, i uh, u zapisniku o primopredaji između mene i, i prethodnog ovog načelnika dosta tih nepravilnosti je sadržano i konstatovo u samom zapisniku upravo ovo što, što revizorski izvještaj, I što stoji u revizorskom izveštaju. Čak smo mi, evo kad spominjemo i taj revizorski izveštaj, mi smo u ljetu ove godine i na Skupštini imali jednu informaciju gdje smo donijeli određene zaključke i pomeni dobar dio revizorskog izveštaja upravo sadrži i one informacije i aktivnosti i podatke sa kojima smo mi već na Skupštini i, i, i pričali, o čemu smo i pričali o nekim lošim ovaj upravljanjem javnim sredstvima. Na sjednici Skupštine opštine Trnovo usvojena je i odluka o visini borevišne takse i pristupanju izradi plana upravljanja otpadom. Imenovan je i Savjet za praćenje izrade dijela revizije regulacijonog plana sportsko-rekreativnog područja Trnovo.